Predstavom Odraz nakon 6 godina izbivanja sa suvremene plesne scene, koreografkinja Marija Ščekić vraća se pred izbiljivu zagrebačku publiku. Evo kako njezin specifičan način koreografiranja matematičkim zapisima izgleda u novoj plesnoj predstavi. Odraz je doslovce odraz života i senzibiliteta dvoje ljudi, dvoje plesača na sceni. Ogoljeni u svojim težnjama spoznaju sebe i drugog tek kada iscrpe sve mogućnosti u životu i plesu. Tada nastaje pravi odraz njih samih. U predstavi poanta je da pozove sve ljude koji su zaboravili biti ljudi, da se vrate ka tom primordijalnom osjećaju koji je duboko u nama, jer mislim da je od svega najbitniji. Lucija Mikas i Elvis Hodžić u strogo zadanoj koreografiji traže svoj mali odmak od strogoće, svoj plesački i koreografski izraz iz okvira koji Marija Ščekić gradi matematičkom preciznošću. Može je svladati tek emotivna izvedba. Forma postaje samo forma i u biti ispunjava se onim proživljavanjima, onim iskustvima, scenskim iskustvima plesača koji s njom vlada. Istodobno emotivna i stroga predstava je posvećena ocu koreografkinje i simboličnom križnom putu svakog čovjeka. Sjajnu koreografiju i izvedbu podupiru glazba Ranka Šajfara te video Majde Đanić.